Pozitivna energija i prijatna atmosfera prisutne su na posljednjim treninzima rukometašica mladosti, a sve pomešano sa euforijom zbog početka Arkus lige koja startuje već u subotu 10. septembra. Novopazovčanke su baterije napunile na Divčibarima gdje su boravile 7 dana u okviru priprema za novu sezonu. Odlazak na Divčibare je doprineo da ekipa bude na jednom većem nivou pripreme za narednu sezonu, tako da smatram da sav taj rezultat će doći tokom sezone, tog rada koji je bio veoma tešak, naporan, ali će dati rezultat, nadam se, tokom sezone. Ove sezone će igrati 11 klubova, što znači da će 3 kluba napustiti superligaški status. Jako komplikovano, mnogo psihičkih problema za devojke, znači bit će opterećene sigurno s tim mestima koje odlaze u drugu ligu. Moje lično mišljenje, složili smo se u klubu i sa igračicama da je nama mjesto u sredini tabele sigurno, a nećemo odustati ni od play-offa, a ako se za nešto drugo ponudi, naravno da ćemo biti tu spremni da prihvatimo svako mjesto. Kapitalno pojačanje mladosti je dobila na golu u vidu Gordane Đilas koja je pristigla iz Kragujevca. Svojim odbranama ću se truditi da budemo ekipa sa, ajde da kažem, najmanje primljenih golova ili što manje primljenih golova, da budemo bar u neke te 4 prve ekipe, što mi je i u nazad godinama bio neki cilj, tako da to je neki moj doprinos koji mogu, što se tiče mog ličnog učinka. Što se tiče mlađih igrača, mogu da ih posavetujem i da budem tu uz njih, naravno da korigujem neke stvari i da svojim nekim iskustvom pomognem njima da i one budu na što boljem nivou. Ono što je nama donelo najveću jačinu u klubu, to jeste vraćanje Goce Đilas na golmansku poziciju, tako da smatram da su vrata golmana zatvorena samim tim dolaskom Gordane nazad u Pazar. Pored Gordane tu je još 7 novajlija, a ekipa je podmlađena i spremna za nove podvige i izazove koje donosi prestižna rukometna Arkus liga.